Na naplatnoj stanici Stara Pazova, koja važi za jednu od najprometnijih u Srbiji, sve je organizovano odlično. U jutarnjim časovima, kao što vidite, vozila prolaze bez problema i bez ikakvog zadržavanja. Nikolina Arbutina, rukovodilac Odeljenja za zajedničke poslove, sektor za naplatu putarine javnog preduzeća Putevi Srbije, ističe da je poslednji vikend jula uvek najopterećeniji zbog takozvane smene turista. Tako je bilo i na naplatnoj stanici Stara Pazova. Na naplatnoj stanici Stara Pazova je tog vikenda prošao rekordan broj vozila do sada, 137.000 vozila. Međutim, nismo zabeležili apsolutno nikakvo zadržavanje. U toku je projekat proširenja 26 naplatnih stanica u Srbiji, a Staropazovačka, koja će biti jedna od najvećih u zemlji, bila je prioritet zbog gustine saobraćaja. 1. jula je završena prva faza proširenja kada su u rad puštene dve trake. Do kraja godine planiramo da na ovoj naplatnoj stanici funkcioniše 17 saobraćajnih traka, da postoji jedan moderan objekat po ugledu na objekat naplatne stanice Beograd i time ćemo obezbediti kapacitet ove naplatne stanice u narednim godinama kako ne bismo imali nikakvih problema i zadržavanja, budući da se saobraćaj u Republici Srbiji i broj vozila povećava iz godine u godinu. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije apeluju na korišćenje elektronske naplate putarine. U Srbiji trenutno ima oko 600.000 korisnika koji su se opredelili na ovaj bezgotovinski način plaćanja i sebi obezbedili prolazak kroz naplatnu stanicu bez ikakvog zadržavanja.